Poštovani sa Srpske Slobodske utakmice Čukarički i Vojvodine, dobrodošli na stadion Čukarički. Želim vam da uživate u večerašnjoj utakmici. Molimo vas da imate u vidu da u fudbalskom sportu nema mesta i da u tom smislu navijate za svoj klub fer i sportski. Smeta mu ovdje, ne? Ovdje do kalec upuštila. Vojvodina što postoje u uređenju igrača manje na terenu i što se naše zvuči dobio krug žuti kartonski.
Završno 36. minuta vodi sa 2:0, strelac je Asmir Kajević. Vojvodina 85. minuti smanjeno 2:1, strelac je Stefan Mihajlović.